Predstavništvo Fondacije Dogs Trust u Bosni i Hercegovini upriličilo je svečano otvaranje unaprijeđene škole za pse na novoj lokaciji uz posebne goste iz Velike Britanije. Predstavništvo Fondacije Dogs Trust u Bosni i Hercegovini upriličilo je svečano otvorenje unaprijeđene škole za pse na novoj lokaciji u Semizovcu. Mi smo u kantonu Sarajevo i u Bosni i Hercegovini. Širimo se i radimo već 5 godina na humanom sistemu za upravljanje populacijom pasa. Napuštanje pasa je veliki razlog zašto postoji problem pasa lutalica. Get back, Ruffy. Bash, Ruffy. Get back, you play and best in Monga.